Ove godine skuplje je sve, i semenski materijal i nafta, ali je najveći skok u odnosu na lane zabeležen kod mineralnih đubriva i to pogotovo kod ureje, koja je prošle godine koštala 40 dinara, a sada stoji preko 100. Stručnjaci kažu da je procenu teško raditi. Naša zemlja je uvozno zavisna jer imamo samo jednog proizvođača, pa mineralna đubriva uvozimo pre svega iz Rusije, ali i iz okolnih Hrvatske i Mađarske. Trenutna kalkulacija kaže da je setva hektara pšenice sada skuplja za 20%, a uskoro će biti i za 30 do 40%. Mi smo i napravili neku kalkulaciju koja može da bude, ajde da kažemo, uzeta sa rezervom iz prostog razloga što cene se bukvalno, mineralnih đubriva se iz dana u dan mijenjaju, ali recimo da će sigurno proizvodnja, odnosno cena koštanja proizvodnje pšenice po jednom hektaru biti mnogo viša nego ona prošlogodišnja, da će biti viša. Trenutno je ta razlika oko 20%, ali očekivanja su da uz neka naredna poskupljenja, očekivana poskupljenja, dalje poskupljenja mineralnih đubriva, to može da ide do 30-40%. Celu godinu karakterišu više cene gotovih proizvoda. Kukuruz i pšenica su na istorijskom maksimumu, ali su i cene inputa daleko veće. U osnovno đubrenje potrebno je uložiti oko 12.000 dinara više po hektaru, pa i nova setva košta daleko više nego prošle godine. Ipak ono što više brine jeste da li će uopšte biti azotnih đubriva. Deo proizvođača izostavit će azotnu prihranu već ove jeseni, ali u proleće to ne sme da se desi, dodaju iz poljoprivredne stručne službe. Ozbiljni proizvođači su već sebi obezbedili određene količine mineralnih đubriva za prihranu ozime pšenice tokom februara meseca, ureje pre svega. Mislim, jer pitanje je da će u februaru biti. Na fabrike mineralnih đubriva u Rusiji, Mađarskoj i Hrvatskoj su zatvorene zbog visoke cene gasa. Ako kažem da je 1 kg azota daje nekih 17 kg zrna, kilogram fosfora 5 kg zrna, znači izostanak NPK đubrenja će se manje odraziti na smanjenje prinosa nego izostanak prihrane. Tako da glavni je problem da li će uopšte biti azotnih đubriva iduće godine tokom februara, marta meseca, kada je potrebno izvršiti prihranu ozimih useva i predsetveno đubrenje za jare useve. I dok ove jeseni do smanjenja objema proizvodnja ozimih useva nije došlo, upitna je njihova prihrana na proleće, što za sobom povlači niske prinose. Sagovornici dodaju da ostaje jedino nada da će se gasna kriza do proleća rešiti, te da će se proizvodnja nastaviti i da će biti dovoljno đubriva.